Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Jelena Drača, vi pratite Vesti dana. Prema konačnoj projekciji izbornih rezultata posmatračke misije CRTA na osnovu 100% obrađenog uzorka izborna lista Aleksandar Vučić zato što volimo Beograd osvojila je 44,96% glasova. Srpska napredna stranka ubedljivo je pobedila i na izborima koji su juče održani u Aranđelovcu, Boru i Sevojnu. U glavnom gradu lista Aleksandar Vučić zato što volimo Beograd osvojila je 64 odbornička mesta. Prema preliminarnim rezultatima gradske izborne komisije, na izborima u Beogradu cenzus su prošla još tri liste. Drugoplasirana lista koju je predvodio Dragan Đilas osvojila je 26 mandata, lista Aleksandar Šapić je 11 i lista SPS Jedinstvena Srbija 9 mandata. Srpska napredna stranka još jednom je potvrdila svoj legitimitet na juče održanim izborima u Beogradu još tri opštine. Građani prestonice Sevojna, Bora i Aranđelovca odebrali su svoje predstavnike i time ih obavezali da u naredne četiri godine rade marljivo u koristi svojih građana. Rezultati beogradskih izbora značajni su i za opštinu Stara Pazova iz više razloga. Prvi čovek ove opštine ističe da će pobeda Srpske napredne stranke u prestonici olakšati realizaciju projekata koji će zajednički biti realizovani. Imamo niz zajedničkih projekata i veoma dobru saradnju u prethodnom periodu sa glavnim gradom i veliku podršku. Glavni grad kao veliki aparat veoma značajan za nas i kažem prosto se nastavlja u kontinuitetu i saradnja i vlast u Beogradu i veoma smo time zadovoljni jer nećemo imati na kraju krajeva nikakvih problema oko onog što smo počeli. Jedan od bitnih projekata je, na primjer, zajednički integrisani prevoz. Nastavit ćemo sa tim projektom, znači čekali smo, bilo je malo zastoja naravno zbog ovih izbora u Beogradu i kampanje koja je vođena, sada ćemo intenzivno nastaviti da radimo na tom projektu koji je za naše građane veoma značajan, a značajan veoma i za građane Beograda koji putuju i rade u Staroj Pazovi. Radinović je istakao da ostvareni rezultat obavezuje kako predstavnike same stranke, tako i rukovodioce gradskih opština i lokalnih samouprava da rade marljivo u korist svih građana. Dodaje da je budžet opštine Stara Pazova stabilan i da će proleće označiti početak planiranih investicija. Mi se nismo kreditno zaduživali u prethodnih 6 godina, što je dovelo do veoma stabilnog budžeta, ono stabilizacije budžeta. Znamo i da smo sredstva koja smo namenili za neke investicije koje su počete u prethodnoj godini, a nisu završene, to je nekoliko velike investicije, uređenje centra Surduka, Krnje, Ševeca, uređenje ove raskrsnice u Staroj Pazovi. Mi smo sredstva koja smo imali na računu, zato i kažem da je budžet veoma stabilan, oročili do 1. aprila i to nas ne opterećuje za ovu godinu. Pored planiranih investicija, predsednik opštine s ponosom je istakao da je stopa nezaposlenosti izuzetno niska, te da i preostali 1900 nezaposlenih, koliko ih je na birovu, već ove godine mogu naći zaposlenje. Veliki broj kompanija, domaćih strani, velika potreba za radnom snagom, jako malo ljudi na birovu, jako malo ljudi bez posla. Mi sada, naravno, pomažemo i tim kompanijama i to nam isto negde smatramo kao obavezu, pošto imamo mnogo više saznanja. Na kraju krajeva ovde svi živimo i poznajemo ljude i znamo ko je bez posla. Tako da je izuzetno dobra saradnja. Sve ono što mi imamo, mi smo prosledili kompaniji Lidl, oni sad obavljaju razgovore i mislim da negde kad na leto počnu da rade, da negde oko 150 ljudi će raditi odmah u početku u njihovom distributivnom centru. Podsećamo, lokalni izbori u ovoj sremskoj opštini održani su u aprilu 2016. godine. Lider Srpske napredne stranke i predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je danas da će povećanje penzija i plata biti znatno pre kraja godine, već u maju ili junu, a sa primenom bi se počelo od 1. septembra, a ne kao što se do sada mislilo od 1. januara naredne godine. Vučić je za Pink televiziju rekao da je o tome jutros razgovarao sa premijerkom Manom Brnabić. On je rekao da su to rezultati rada i da je to ono što opozicija ne shvata, da ljude interesuje rad, a ne mržnja protiv njega. Vučić je rekao da je očekivao da će oni ponovo napraviti istu tu grešku. Ovo su peti izbori koje mi dobijamo, jer su ponovo kampanju za izbore pretvorili u za i protiv Vučića, kazao je on. Prema njegovim rečima, opozicija nije imala šta da kaže o beogradskim problemima, već se sve svelo na poruke da će srušiti Beograd na vodi i da će sve biti džabe. To nije moguće, rekao je i dodao je da je važno da svi građani zapravo želeli da vide kako će se razvijati njihov grad. Naša glavna poruka jeste da je sada pravo vreme da Srbija nastavi reforme, ojača ekonomiju, zgrabi šansu i uspešno se učlani u Evropsku uniju, izjavio je danas na Kopaonik Biznis forumu zamenik direktora Međunarodnog monetarnog fonda za Evropu Thanos Arvanitis.
Arvanisis je rekao da je MMF imao konstruktivne razgovore sa vladom Srbije i da su oni pomogli da se promene brže sprovedu. Predsednik Saveza ekonomista Srbije Aleksandar Vlahović izjavio je da je realno da Srbija ove godine ima privredni rast od 3,5% i više. Aleksandar Vlahović je u uvodnom izlaganju na Kopaonik Biznis Forumu rekao da je javni dug Srbije blizu 60% BDP-a i da za sada imamo bolji kreditni rejting od nekih zemalja Evropske unije. Kopaonik Biznis Forum se održava 4. do 7. marta i okupiće više od 1000 učesnika. Forum prati 120 akreditovanih novinara. Dva leka za najsavremeniju terapiju karcinoma dojke koji se koriste u najrazvijenim zemljama poput Nemačke, Francuske i Italije u narednom periodu će biti dostupni pacijentkinjama u Srbiji. Celokupan trošak će snositi farmaceutska kompanija, kaže za Blic Sanja Radović-Škodić, direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Ona kaže da fond sa Ministarstvom zdravlja svakodnevno radi na uvođenju novih lekova uz stalnu komunikaciju sa strukom, udruženjima pacijenata i farmaceutskim kompanijama. Pazovačka vina su svake godine sve bolja, konstatovao je Željko Bohin, somelijer, nakon što je probao 26 uzoraka koja su doneta na degustaciju subotu uveče u klubu VHV u Staroj Pazovi. Upravo to što vinari napreduju u proizvodnji ovog napitka raduje predstavnike udruženja pazovačkih vinogradara i vinara, koje postoji već 3 godine i u prethodnom periodu su najviše radili na edukaciji vinara, a što će biti prioritet i u narednom periodu. Na ovogodišnjoj degustaciji okupili su se ne samo proizvođači staropazovačke sredine i ljubitelji kraljevskog napitka, ali i gosti iz Beograda i Subotice, među kojima je bila i Lila Ražnatović, prva i jedina žena vitez u Srbiji. Svetskoj šampionki u skoku u dalj biće sutra priređen svečani doček u Atletskoj dvorani. Za razliku od tradicionalnog mesta uspeha srpskih sportista balkona Skupštine Beograda, Atletski savez Srbije je zbog hladnog vremena odlučio da doček priredi u zatvorenom. Španović je juče najboljim skokom od 6 metara 96 cm rekordnim ove godine u svetu osvojila svetsko zlato i spisala najveći uspeh srpske atletike u istoriji. Prema dugoročnoj prognozi, polako li sigurno nam stiže proleće. Sutra nas očekuje još toplije vreme, minimalna 3, maksimalna dnevna 13 stepeni. Sa vremenskom prognozom završavamo vesti i hvala vam na pažnji, prijetno.